Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. U zaseoku Grubori, sela Plavno, nadomak Knina, danas je održana komemoracija srpskim žrtvama, koje su ubijene u tom mestu 25. avgusta 1995. godine tokom operacije Oluja Obruč. Srpske civile u zaseoku Grubori ubili su pripadnici antiterorističke jedinice Lučko u sastavu specijalne policije Hrvatske. Zločin je izvršen nad svim preostalim civilima srpske nacionalnosti. Ubijeno je 6 osoba, a sve kuće u Gruborima su zapaljene. Do sada niko nije odgovarao za ovaj zločin. Šef vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je danas da će se državna delegacija Srbije na razgovorima u Vašingtonu i Briselu kretati u okvirima koji su definisani Ustavom Srbije i Rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Razgovarat ćemo o ekonomskoj saradnji, o temi nestalih i raseljenih i insistirat ćemo da se stvore uslovi da se naši ljudi vrate na svoja ognjišta, rekao je Đurić. Na pitanje o temama razgovora u Vašingtonu, on je dodao da ga višegodišnje iskustvo uči da nikada u razgovorima sa Prištinom nema bilo čega ni lepog ni prijatnog. Predstavnici sindikata, poslodavaca i vlade Srbije danas počinju pregovore o minimalnoj ceni rada za 2021. godinu, a završni razgovori zakazani su za 14. septembar, jer je posljednji rok 15. septembar ove godine. Savez slobodnih sindikata Srbije i Sindikat Nezavisnost traže da se minimalna zarada sa sadašnjih 30.022 dinara poveća na oko 37.000, koliko košta minimalna potrošnja. Nakon sastanka sa direktorima COVID bolnica, ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da kliničko-bolnički centar Zemun izlazi iz COVID sistema, a da će preostali pacijenti biti prebačeni u privremenu bolnicu Arena, KBC Bežanijska Kosa i Dragiša Mišović. On je naveo da će zemunska bolnica nakon dezinfekcije i kompletnog sređivanja biti vraćena u redovan režim rada. Rekao je da je epidemiološka situacija, kao i stanje u bolnicama i ambulantama, bolja i da je to rezultat odgovornog ponašanja, ali da ne sme biti opuštanja. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon izjavio je da se trenutna epidemiološka situacija više ne može definisati kao vanredna. Ipak, kako je istakao, prerano je reći da je svaki rizik završen. Kon je za RTS rekao da, iako su pojedine lokalne samouprave ukinule vanrednu situaciju, i u tim mestima na snazi ostaju mere koje važe za čitavu zemlju. Zamenica predsjednika Demokratske stranke Dragana Rakić izjavila je da nikakvih unutarstranačkih izbora nema u toj stranci, jer njih može da raspiše samo predsjednik stranke ili apsolutna većina glavnog odbora. Lečić i njegovi drugari i pomagači mogu samo da prave neku novu stranku koja sa DS-om neće imati apsolutno nikakve veze, istakla je Rakić. Oko 120 miliona radnih mesta u turizmu širom sveta ugroženo je zbog pandemije koronavirusa, izjavio je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. U prvih 5 meseci ove godine međunarodni turistički dolasci smanjeni su za više od 50% i izgubljeno je oko 320 milijardi dolara izvoza putem turizma, rekao je on. A da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u Pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan!